U razgovoru sa gradonačelnikom mještani Tukova iznijeli su više problema za čije rješavanje očekuju pomoć gradske uprave. Ono što ih godinama muči jeste neriješena kanalizaciona mreža. Nadaju se da će ovaj problem uskoro biti riješen. Ovdje je baš u ovoj mjesnoj zajednici dosta je toga stalo. Jednostavno, vidite krovova kakvi su, vidite sve u mjesnoj zajednici, a prigradsko je naselje blizu grada. Očekujemo neke pomake da napravimo kanalizaciju, radimo već 20 godina. Mislim da ne radi se više ni ovdje, nema smisla. Nema smisla jednostavno prema građanima Tukova. I normalno očekujem neke pomake da vidimo šta možemo da uradimo, ali da jednom krenemo da radimo. S obzirom da se u Tukovima nalazi izvorište koje grad snabdjeva pitkom vodom, mještani i gradonačelnik saglasni su da se problem kanalizacije mora riješiti na stručan i zadovoljavajući način kako ne bi došli u situaciju da eventualnim poplavama pitka voda bude zatrovana fekalijama. Šta mi planiramo da uradimo po tom pitanju, to je da pronađemo, to jest raspišemo tender i pronađemo ovlaštenu kuću koja će uraditi analizu stanja postavljene kanalizacije, da vidimo da li je uopšte za upotrebu, ako jeste, gdje su problemi, na kojoj dužini, na kojem tačnom mjestu da se popravljaju, ako ne, onda ćemo vidjeti šta ćemo dalje, jer izgrađivanje nove kanalizacije iz početka sve je ogromna investicija. Evo, do sada je potrošeno ovu kanalizaciju prethodnu koja nije funkcionalna oko 9 miliona maraka i sada kretati iz početka, mislim da je to ogromna investicija. Pored infrastrukture, penzionerima je jedan od prioriteta da imaju autobusku liniju koja će ih povezati sa gradom i bolnicom. U Tukovima se očekujemo i od gradonačelnika, pošto je stariji populacija, pošto sam ja predsjednik penzionera, populacija je starija, očekujemo od njega da bi dao nam i odobrenje da možemo dobiti jedan prigradski kružni tok autobusa koji ima stvarno finu liniju kroz Gomijencu, preko Žegerskog mosta i kroz Tukove, da nas poveže, da možemo doći do gradskog autobusa koji vozi prema bolnici, prema groblju i prema domu zdravlja. U razgovoru sa mještanima Tukova gradonačelnik je rekao da je u toku izrada projektne dokumentacije za zaštitu grada od poplava i da je Vlada Republike Srpske obećala sredstva za tu namjenu. Pored kanalizacije, mještani Tukova od gradske uprave traže da se riješi problem vodosnabdjevanja, sanira krov mjesne zajednice koji prokišnjava, završi započeta izgradnja ambulante, urade trotoari na putu za Ljubiju i konačno uradi regulacioni plan kako bi ljudi mogli da dobiju dozvole za gradnju.